hvala Allahu koji te uputio. Znao sam da si razuman čovjek i očekivao sam da te tvoj razum navede na ovaj korak. Od tog dana Halid se svim bićem i dušom i tijelom predao islamu, neprestano se kajući za sve ono što je propustio od početka pojave islama. Jedan put Halid reče Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslaniče, dobro znaš koliko sam se puta borio na strani laži, a protiv istine. Moli uzvišenog Allaha da mi to oprosti." Vjerovjesnik uputi dovu Allahu riječima: "Moj gospodaru, oprosti Halidu sve što je učinio na putu odvraćanja od tvoje vjere." Halid bijaše zadovoljan što mu je Allahov poslanik učio dovu i kao da mu neki teški teret spade sa pleća. وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين Kada je vjerovjesnik odlučio da osvoji Meku, uputio se prema njoj iz četiri pravca. On je komandovao glavninom muslimanske vojske. Ebu Ubejde ibnul Džerrah je vodio prethodnicu. Zubeir ibnul Avvam je komandovao desnim, a Halid ibnul Velid lijevim krilom. Tako se Halid vrati u Meku kao vojskovođa, a od njegovog prelaska na islam proteklo je svega nekoliko mjeseci. Kada je vjerovjesnik preselio na bolji svijet i halifa postao Ebu Bekr es-Sidik, neka je Allah s njim zadovoljan, učestvovao je Halid u vrijeme njegovog hilafeta u svim ratovima protiv otpadnika od početka do kraja i u tim pobjedama njemu pripada veliki udio. A kada su muslimani otpočeli pohode prema Persiji, Halid je u tim ratovima odigrao ulogu kakvu niko drugi nije. U 15 bitaka protiv Persijanaca, njihovih pomagača, Halid sa svojom vojskom nikada nije poražen, niti je učinio kakvu grešku. A u pohodima protiv Vizantinaca imao je Halid čast da predvodi muslimane u bitci na Jermuku, najvećoj od svih bitaka koje su vodili muslimani. Dunja luka, ovo dosta, moja duša s tobom osta, srce žudi, bolom uči, ovaj svijet je čaša žuči. Gdje ostade, gdje se skrilo?
Afganistan ljuta rana, žubor krvi u žilama. Ali Halid je dostigao vrhunac slave kada mu je stiglo pismo od Omera ibnul Hataba, neka je Allah s njim zadovoljan, drugog halife, u kojemu oduzima komandu i mjesto vojskovođe. Iako je bio u jeku najvećih pobjeda, Halid se pokorio naredbi halife i komandu predao svom nasljedniku. Uz potpuno duševno zadovoljstvo, veliki i neporaženi vojskovođa Halid ibnul Velid posta običan borac u muslimanskoj vojsci, nakon što je bio zapovjednik iste te vojske. Kada je Halid obolio i osjetio da mu se smrt prikučila, plakao je što na taj način završava njegov dunjalučki život. Prisutnima, kojima je bilo čudno zašto plače, Halid je rekao: tako mi Allaha, nimalo mi nije žao što umirem. Žao mi je što nakon tolikih bitaka koje sam vodio i poslije kojih nema ni jedan dio moga tijela, nikoliko pedalj velik, a da njemu nema rana od sablje, koplja ili strijele, ja umirem ovako kao neki stari konj ili deva. Allah Dželešanuhu je odredio da junak kao što bijaše Halid, za kojeg je vjerovjesnik rekao da je sablja od Allahovih sablji, ne pogine kao šehid, nego umre prirodnom smrću. Neka se Allah smiluje Ebu Sulejmanu, kako su mnogi zvali Halida, jer zaista je on bio jedinstvena ličnost među ostalim ashabima. والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون